Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Kako je prethodilo na početku prvog predavanja, u velikoj smo potrebi za izgradnjom sretne porodice, sretne kuće. Sve jedan od vjernika i zasigurno svaka vjernica željni su toga. Svaki onaj koji nešto priželjkuje, želi da ostvari u svome životu, to neće postići samo željom, već mora dakle da se potrudi na ostvarenju svoje želje. Ono što bi nas vjernike trebalo podstaknuti da se pozabavimo odgojem svoje porodice, izgradnjom zdrave porodice, sretne porodice, sretne kuće, jeste i sljedeće. Što? Ukoliko budemo imali odgojenu porodicu, ukoliko budemo se potpomagali u dobru, dakle suprug, supruga, djeca budu hajirli, zasigurno time ćemo spasiti sebe i svoje porodice od džehennemske vatre. Ukoliko budemo se odgajali u vjeri, a nema sreće zasigurno, nema sretnog života osim u vjeri. Imate ljude koji ne znaju koliko imaju para u svojim džepovima, ali nisu sretni. Allah dželle veala prejasno kaže u 97. ajetu sure Nahl: Men amila salihan min zekerin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Onaj koji bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo mu zasigurno dati da živi lijepim životom. Lijep život postiže se samo u vjeri. Zadovoljstvo, sreća, rahatluk postižu se u vjeri. Svakako, ne misli se samo, jer mogli bi mnogi reći i prigovoriti kako to, a brojna iskušenja, kako to, a džennet je prekriven iskušenjima i slično. Ovdje se dakle prije svega misli na sreću, zadovoljstvo srca, na spoznaju Allaha dželle veala, iskazivanje ljubavi, prijateljevanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala, pokornost Allahu. To je najveća sreća. To je najveća sreća jer je to trajna sreća. I na dunjaluku i sutra na ahiretu. Pa onaj koji bude imao odgojenu porodicu, ko se pozabavi odgojem svoje porodice, brine se o svojoj porodici, taj, ako Bog da uz Allahu dozvolu, sačuvat će i sebe i svoju porodicu. A to Allah dželle veala traži od nas, naprotiv, naređuje nam. Kada kaže u 6. ajetu sure Tahrim: Ja ejuhalladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa kuduha nasu wal hijara عليها ملائكه غلاظ شداد. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre, čije će gorivo biti ko? Ljudi, možda mi. Dakle, zasigurno u džehennemu će gorivo biti ljudi, pa čuvajmo se da mi ne budemo to gorivo. Allah nam naređuje: čuvajte sebe i svoje porodice džehennemske vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Možete pobjeći? Ne možete. Alejha melaiketun giladun šidat. Nad njom, džehennemskom vatrom, bdjeće strogi i snažni meleki. Nema bježanja. Ne može niko umaći. Ne može niko pobjeći. Kako se spasti džehennemske vatre? Odgojem sebe i svoje porodice. Odgojem sebe i svoje porodice. Ne smiješ se zadovoljiti samo svojim odgojem, jer ti živiš sa svojom porodicom. Tvoja supruga, tvoja djeca,
tvoji ukućani, oni su najčešće s tobom, a čovjek je, kako je došlo u hadisu, na vjeri svoga prijatelja, odnosno onoga s kim se najviše druži. Pa neka svaki od vas gleda s kim se druži, zar nije došlo u hadisu? A najviše provodimo vremena sa suprugom, najviše provodimo vremena s djecom, pa ukoliko oni budu neodgojeni, ukoliko oni budu, ne budu u vjeri, već budu u nevjeri, jedni na druge ćemo utjecati, a počesto, dakle, oni mogu utjecati na nas. Zato, dakle, trebamo odgajati i sebe i svoju porodicu. Budemo li ih odgajali, budemo li sebe odgajali, inša Allahu Teala, sačuvat ćemo se džehennemske vatre. Zašto se pozabaviti izgradnjom svoje porodice, učvršćivanjem, odgojem svoje porodice? Zbog toga što ćemo sutra svi mi, i glava porodice, otac, babo, ali isto tako i majka i ostali ukućani, sutra biti pitani. Svako od ukućana ima određenu odgovornost. Babo ima svoju odgovornost, preuzeo je, majka svoju i ostali članovi. Sutra ćemo biti pitani. Zar nije došlo u hadisu Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma da kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam: "Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi." Svaki od vas je odgovoran i svaki od vas će biti pitan za ono nad čim ili nad kim je bio odgovoran. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Imam je odgovoran, ima svoje odgovornosti i bit će pitan za svoje odgovornosti. وَالرَّجُلُ فِي أَهْلِهِ رَعِنْ وَمَسْعُولٌ عَنْ رَعِيَتِهِ. Čovjek, muž, muškarac je odgovoran za svoju porodicu i bit će pitan za ono i one nad kim je bio odgovoran, za koga je bio odgovoran. Bićemo, braćo, pitani za svoje supruge, pitani za svoju djecu. وَالزَّوْجَتُ ili وَالْمَرْأَتُ fi bejti zevđiha ra'ijetun o mes'uletun an ra'ijetiha. A žena je u kući svoga muža odgovorna. Za kuću svoga muža je odgovorna i bit će pitana za ono nad čim je bila odgovorna. I dalje se spominje u hadisu. Za divno čudo imam Buharija, rahimahullahu ta'ala, ovaj hadis je spomenuo na 8 mjesta u svome sahihu. Da ukaže na njegovu važnost, odgovornosti. Sutra ćemo biti pitani za sve ovo. I svi mi. U hadisu Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: "Inna Allahe sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah hatta yus'ala ar-rajulu an ahli baytihi." Zasigurno će Allah pitati svakog čovjeka koji je imao odgovornost, koji je preuzeo odgovornost na sebe. Pa će i čovjek biti pitan za svoju porodicu. Dakle, bit ćemo pitani. Ukoliko ih prepustimo njima samima, ne budemo li ih odgajali, zapostavimo ih, kako ćemo sutra Allahu dželle vala dati džavab, odgovor na ono što smo ponijeli na dunjalku, odgovornost. I ovaj hadis je šejh Albani ocijenio dobrim, bilježe ga mnogi. Zatim, zašto se pozabaviti odgojem svoje porodice, izgradnjom svoje kuće? Zašto nastojati da imamo lijep ambijent u svojoj kući, zdravu, imansku, islamsku atmosferu? Zato što su kuće mjesta u koja se sklanjamo, mjesta u koja pribjegavamo od smutnji, fitni, razvrata, nemorala. Ako nam tako bude i u kući, gdje ćemo se skloniti? Ako nas zlo, od jednog zla bježimo, dolazimo u drugo zlo. Bježimo od razvrata, od nemorala, od psovke, od nevjere, nevjerstva, bježimo, dolazimo u kući nam maltene slično stanje. Zato, dakle, trebamo izgrađivati svoju kuću, da nam kuća bude imanska, da nam kuća bude muslimanska. Kaže Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallame u hadithu Saubana radijallahu ta'ala: "Tuba limen meleke lisanehu wa wasi'ahu bejtuhu wa beka ala hati'atihi." Blago li se onome koji vodi brigu o svome jeziku. I mi dobro znamo da najveći broj belaja, kušnji,
problema, nedaća koje nas nalaze, snalaze nas zbog našeg jezika. Snalaze nas zbog našeg jezika. Ove podjele koje imamo među nama, jedan od najvećih belaja koji nas dobro razaraju, jeste zbog našeg jezika. Kako je rekao Imam Gazali, prije njega kultum elitabi, rahmetullahi alihima, kada bi ušutjeli oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja. Kada bi ušutjeli oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja. Nažalost, o vjeri danas svako priča. O medicini zna se ko priča. Ne može svako. O ekonomiji zna se ko priča, ali o vjeri ne zna se ko priča. Svako priča. Zato imamo ovolike podjele. Da se pita jedan ili dvojica za pitanja, ne bi bilo razilaženja mnogo među muslimanima. Pa blago li se onome koji bude čuvao svoj jezik, vodio brigu o svome jeziku i kome njegova kuća bude dovoljna. Kome njegova kuća bude dovoljna. Pribjegava, vraća se svojoj kući, o svojoj kući vodi brigu. I onaj, blago li se onome koji bude plakao nad svojim grijesima, pozabrine se svojim mahanama, o svojim mahanama vodi brigu, svojim manjkavostima, ostavi se tuđih, da živimo Nuhov život. Alihi salatu wasalam, ne bismo se mogli kotarisati i izliječiti od svojih mahana. Zašto da zavirujemo tuđe? Zašto da se brinemo tuđima? Prvo trebamo svoju kuću, svoj prag očistiti, pa onda ići u komšinu avliju. Poznate su vam zlatne riječi imama Malika, rahimehullahu ta'ala, kada kaže: zapamtio sam ljude u Medini, imam Malik je bio imam Medine, zapamtio sam ljude u Medini koji nisu bili poznati po svojim mahanama. Nije se upiralo prstom u njih i govorilo: čuvaj ga se, on je takav i takav. Zapamtio sam takve ljude koji nisu bili poznati po svojim mahanama, manjkavostima, ali su se pozabavili tuđim mahanama. Pa su ali se nisu pozabavili tuđim, već svojim mahanama. Pa i su prestali biti poznati po svojim mahanama. Prestali. Zato plačimo nad svojim grijesima. Plačimo nad svojim mahanama. U hadisu Mu'aza ibn Džebela radijallahu ta'alan kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam: Hamsun men fa'ala wahidatan min hunne kane daminan ala Allah. Pet je stvari, radnji. Ko bude činio makar jednu od njih, ima garant od Allaha dželle ve ala, ima garanciju od Allaha subhanahu wa ta'ala da će ga Allah nagraditi. Mnogo. Pa kaže: men ade meridan, ko bude obilazio bolesnika, au kharaja ma'a janazatin, ili izađe sa dženazom, da isprati dženazu, da klanja dženazu, au kharaja gazijan, ili izađe kao borac na Allahovom putu, au dehala ala imam, ala imam, yuridu ta'zirehu wa tawqirehu, ili dođe kod imama, želi da ga posavjetuje, da ga upozori, da ga obraduje, da ga posavjetuje, au qa'ada fi baytihi fa salima an-nasu minhu wa salima min an-nas, ili bude sjedio u svojoj kući pa se ljudi sačuvaju njegovog zla i on se sačuva ljudi. Kako će se sačuvati? Sjedi u svojoj kući, boravi u svojoj kući, vraća se svojoj kući. Zato je došlo u hadisu Ebu Musa al-Ašarija također, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: selametu rađuli fil fitneti en jelzeme bejtehu. Spas za čovjeka u fitni, u iskušenjima, jeste da se pridržava svoje kuće. Ne da si svugdje, da te ima svugdje. Hoćeš svakom loncu da budeš poklopac, da svakome daš odgovor, da svakoga posavjetuješ, a znaš dobro da nisi za savjeta. Znaš dobro da ne imaš znanja, da ne možeš savjetovati. Pridržavaj se svoje kuće. Pobrini se o sebi i svojoj porodici. Zašto da brinemo o svojim porodicama? Zašto da težište odgoja stavimo na svoju porodicu i svoju kuću, da izgrađujemo muslimansku kuću? Zbog toga što najveći dio vremena provodimo u svojim kućama. Je li tako? Najveći dio vremena. Jeste, radimo, u školi smo, međutim kada završimo posao idemo kući. Kada završimo školu idemo kući. Kada je mnogo vruće, bježimo od žege u svoju kuću, sklanjamo se. Kada je mnogo hladno, bježimo. Na početku dana, na kraju dana, ipak, dakle, najviše vremena provodimo u svojim kućama. Kako provodimo to vrijeme u svojim kućama? Kako, na koji način? Kako bi pitanje, ha? Sa igricama? Kako provodimo vrijeme?
Bićemo pitani za svoje vrijeme. Čuli ste hadis? Neće se pomjeriti stopala ni jednog od nas na sudnjem danu dok ne damo odgovor na 4 pitanja. Jeste li pratili? 2 pitanja se odnose na naše vrijeme. U čemu si proveo svoj život? I drugo, najbolje godine svoga života. U šta si potrošio svoju mladost? 2 pitanja od 4, dakle pola pitanja, bit će vezana za naše vrijeme. Kako provodimo svoje vrijeme? U čemu? Pa to, taj period, najveći dio vremena kojeg provodimo u kućama, kako provodimo? Da li provodimo u ibadetu, u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala? Ima li nas ko postaknuti na to ako smo nemarni, ako smo gafili? Jesmo li odgojili svoju porodicu? Možemo li kako zadobiti Allahovu milost sa svojom porodicom? Zar nije došlo u hadisu: Allah se smilovao čovjeku koji ustane noću pa klanja koliko mu Allah da, pa onda probudi svoju porodicu, ženu, da i ona klanja. Ako odbije, pospije malo vodom da ustane. Mi bismo trebali kante posipati. I Allah se smilovao ženi koja klanja noću koliko joj Allah odredi, zatim probudi svoga muža. Imamo li takve u svojim kućama? Postićemo na takav način jedni druge da ibadetimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili dakle pronevjeravamo emanete koje smo ponijeli kod Allaha. Ponijeli smo emanete da ćemo samo njemu robovati. Zar nije Allah dželle veala rekao u suri Al-Araf, kada spominje da je ljude izveo iz kičme Ademovih potomaka i pitao: Elestu bi rabbiku, jesam li vaš ja gospodar? Svjedočite li? Kalu šehidna. Rekli smo svi, svjedočimo da si ti naš gospodar. En tekulu jevme il qijameti inna kuna an hada gafili. Da ne biste rekli na sudnjem danu: mi ovome ništa nismo znali. Znali ste. Prihvatili ste Allaha kao svoga jednog jedinog gospodara. Da li dakle robujemo svome gospodaru u našim kućama? Svoje supruge, svoje porodice, svoju djecu uzeli smo kao emanet od Allaha dželle veala. Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa u 21. ajetu spominje da su naše žene od nas uzele čvrst ugovor. وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. I one su od vas uzele čvrst ugovor. Zašto? Da ćete ih odgajati, da ćete voditi brigu o njima, da ćete se brinuti o njima. Naša djeca u suri Al-Anfal, Allah dželle veala spominje da su nam naše emanet. يا ايها الذين امنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتكم انتم تعلمون. O vjernici, nemojte varati Allaha, ne varajte poslanika i nemojte pronevjeravati emanete. Vi ste svjesni koliko je teško pronevjeriti emanet. Nažalost danas postalo je svojstveno muslimanima da varaju, da pronevjeravaju emanet. To je jedna od naših haman karakternih crta. Ako si mu nešto dao, ne očekuj da ćeš dobiti. Ne očekuj da ćeš vratiti, moraš tražiti rukama i nogama da dobiješ. Došao jedan i traži na selu, mi živimo, traži ljestve da sad je sjeno. Trebaju mu ljestve. I traži od drugog čovjeka, kaže ovaj vlasnik ljestvi, kaže: imam ljestve, ali ljestve mi teške, ne mogu ti ih odnijeti. Kaže: nije problem, ja ću odnijeti, dajem ljestve. Kaže: ne mogu ih donijeti. Ne mogu ih donijeti, ja ću ti ih dati, ti ćeš odnijeti, ali nećeš mi vratiti, ja ih moram donijeti, ne mogu ja donijeti. Znači, nećeš mi vratiti, to je tako. Tako je kod nas. Dolazi drugi i traži imetka, traži novca na posudbu, na zajam. Mi smo ovakvi sa zajmom. Pa kaže: nije problem, imam para, daću ti pare, ali da me poljubi u ruku. Kaže: to sad, ako hoćeš daj. Ako imaš da mi daš i hoćeš da mi pomoliš, da, nemoj da me podcjenjuješ, da te sad ja ljubim u ruku. Nemoj me ponižavati. Kaže: ja ću tebe poljubiti u noge, neš mi vratiti te pare. I poznato nam je, dakle, da se razvlači iz godine u godinu, iz godine u godinu i na kraju čarobna riječ halali: ne mogu. Zato, dakle, ne smijemo se poigravati sa emanetima općenito, a pogotovo dakle s onima koji imaju najveća prava kod nas. Allah dželle veala, zatim naši roditelji, zatim naše porodice, naše djeca. Zašto voditi brigu o odgoju porodice? Zato što od porodice se gradi društvo, gradi zajednica. Nezadovoljni smo stanjem
u državi, nezadovoljni smo stanjem u mahali, nezadovoljni smo stanjem u društvu, zajednici, mi smo krivi. Društvo se gradi od porodice, jedna porodica, druga porodica, treća. Kada bude svako brinuo se za svoju porodicu i društvo će biti u redu. Prva osnovna cigla u gradnji društva jeste porodica. Ako porodica bude dobra, ako porodica bude jaka, ako porodica bude čvrsta, zasigurno dakle i društvo, zajednica bit će dobri, bit će čvrsti. Zato dakle trebamo povesti računa o odgoju nas i naših porodica. Kakvi trebaju biti ukućani ove sretne kuće? Dakle, mi. Kakvi trebamo biti? Ako hoćemo sretno da živimo, dakle, ne može to tek tako. Ne može preko noći. Kakvi trebaju biti babo, majka, djeca? Kako, dakle, do te sretne kuće? Da nam je, što kažu braća Arapi, bi mana kelime. U pravom smislu riječi kuća muslimanska. Pusti riječi. Ibret jeste suština. To što ja i ti prizivamo i govorimo ovako nam je, to ostavi. Već dakle suština, kako je doista naše stanje? Da li doista u našim kućama ima dijela zbog kojih Allah spušta svoju milost, spušta svoj bereket? Da li činimo ona dijela, babo, majka, djeca, s kojima je Allah zadovoljan, pa Allah spušta svoje zadovoljstvo? Kakvi trebaju biti u kućama? Prije svega, kao što sam rekao malo prije na početku, moraju biti vjernici. Ukućani moraju biti vjernici. Babo, majka moraju biti vjernici. Zbog vjere su istupili u brak. Zbog vjere su se sastali. On, babo, muž, suprug, traži ženu u vjeri. Traži da stupi u brak sa ženom koja je u vjeri. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u brojnim hadisima podučava nas koga tražiti za suprugu. Naprotiv, prije njega Allah dželle vala tako slikovito govori koliko je bitna žena vjernica, žena supruga vjernica. Pa kaže u suri Al-Bekare: "Vale emetun mu'minatun khairun min mushriketin walau a'jabatkum." Žena robinja vjernica bolja vam je od mušrikinje, mnogoboškinje, makar vas ona zadivila svojom ljepotom. Žena robinja, sluškinja, radi ovaj posao, radi onaj posao počesto koji nije uopće za ženu, slomi se, umori se, žena nikakva, ali ako je vjernica, bolja je od one tamo najljepše, a ona je nevjernica. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, žena se ženi zbog četiri stvari, je li tako? Tunkehul mar'atul arba. Ženu muškarci traže zbog četiri stvari. Pa na prvom mjestu zbog njenog imetka, zbog njenog haseba, porijekla, ugleda, zbog njene ljepote i zbog njene vjere. I za divno čudo, ljudi od davnina do kijameta haman trašće na ovakav način upravo, ovim redoslijedom. Prvo, euri i krone u očima. Pare najbitnije. Prvo, traže imućnu. Ako nije imućna, neka je ugledna. Ha? Zna kako doći do imetka. Ugledna porodica lahko može doći. Svako će joj pozajmiti. Na kraju, ljepota i skroz na kraju vjera. Pa kaže Allahov poslanik alejhi selam indirektno, nemojte da budete sa većinom. Većina traži imetak, porijeklo, ljepotu. Na kraju vjeru. Vi tražite prvo vjeru. Nema smetnje da čovjek nakon vjere traži ostalo. Ali prvo vjeru. Pa kaže fadfer bidati din terbet jedak. Traži onu koja ima vjeru, pa ćeš biti blagoslovljen. Imaćeš svako dobro. Jer kada oženi ženu vjernicu, ona zna kome će pokazivati svoju ljepotu. Neće izaći po putu i svakome se otkriti da je svako mjeri i gleda, već samo svome mužu. Ona koja dođe iz uglednog, s uglednim porijeklom, iz ugledne porodice, ti si možda manjeg ugleda od nje, neće te omalovažavati jer je vjernica, boji se Allaha, neće ti nikad prigovoriti. Ona koja dođe sa imetkom od babe, zna kome, kako dati svoj imetak i slično. I brojni drugi hadisi u kojima Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podcrtava koliko je vrijedna žena. Jel tako? Poznat vam je hadis kad su objavljeni ajeti o skupljanju zlata i srebra, gomilanju zlata i srebra, pa su ashabi rekli kada bismo mi znali koji je to imetak doista najbolji pa da ga mi gomilamo. Zlato i srebro nije. Čuli smo koja je kazna ako se bude gomilalo zlato i srebro.
Ali koji je to doista najbolji metak, pa da ga mi gomilamo? Pa čuvši te riječi, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Afdaluhu lisanun zakirun." Najbolji metak jeste jezik koji mnogo veliča Allah, koji često spominje Allah. "Wa qalbun shakirun," i srce koje je zahvalno Allahu na njegovim blagodatima. "Wa zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi," i žena vjernica koja pomaže svoga muža u vjeri. U trećem hadisu kaže: "Koga Allah počasti sa dobrom ženom, pomogao ga je u polovici vjere, neka se boji Allaha u drugoj polovici." Neka se pobrine Allaha, neka se pobrine za drugu polovicu. Učimo, jel tako, često dovu: "Rabbena atina fid dunya hasana wa fil ahireti hasana wa qina adhaban nar." Imam al-Kurtubi rahimehullahu ta'ala kaže: "Rabbena atina fid dunya hasana." Jel, u prijevodu mi dovimo: "Gospodaru naš, podari nam dobro na dunjaluku i dobro na ahiretu i sačuvaj nas džehennemske kazne, vatre." Kaže Imam al-Kurtubi: "Rabbena atina fid dunya hasana." Gospodaru, podari nam na dunjalku dobro. Kaže el mar'atu saliha, čestita žena. Podari nam na dunjalku dobro, kaže čestita žena. Hajrli žena, hajrli žena vjernica. Zato dakle, ukućani sretne kuće, ukoliko želimo da nam kuća bude sretna, da nam porodica bude sretna, da nam porodica bude zdrava, muž i žena, suprug i supruga moraju biti vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog vjere su se sastali, znaju da je cilj njihovog života na ovom svijetu vjera, na dunjaluku vjera, zbog toga su, zbog vjere. I u tome je uspjeh prvih generacija. Mi danas, braćo, mislim da ne trebamo bježati, svjesni smo toga da je nama danas vjera usputna. Prvim generacijama je vjera bila glavna, a sve ostalo, ako stignu. Najbitnije je vjera, a sve ostalo. A nama je danas sve drugo bitno i najbitnije što mognemo od vjere da praktikujemo. U tome razlika između nas i njih. I nikada ih nećemo dostići sve dok i nama vjera ne bude na prvom mjestu. Kada nam vjera bude najbitnija, na svakom mjestu, u svakom vremenu, gdje god se nalazili, da smo Allahu pokorni robovi, ostalo što stignemo. Za divno čudo, subhanallah, Allah dželle veala sve ovo oko nas stvorio radi nas. Sve počinio nama da se time pomognemo u obožavanju njega, Allaha dželle veala. Dao nam dunjaluk da ga koristimo u svrhe vjere. Mi ostavljamo danas vjeru da bismo došli do dunjaluka. Potpuno suprotno. Mi danas ostavljamo vjeru, pitamo kako, šta, šta se mora, šta se ne mora, minimum, samo da bismo došli do dunjaluka. I kako da nam Allah dadne uspjeha, prosperiteta, sreće. Dakle, vjera, vjera na prvom mjestu. I kao što je bilo u prethodnom predavanju nekoliko puta napomene, vjera onakva kakvu je objavio Allah subhanahu wa ta'ala. Nekako se to nama sviđa. Vjera, sve što je objavio Allah subhanahu wa ta'ala, ne što mi hoćemo uzmemo, što mi hoćemo ostavimo. Vjera da se praktikuje širokih prsa. Jer ja i ti, peti, deseti, niko, ama baš niko, nema pravo kada Allah nešto odredi da postupi po svom nahođenju, ako hoće da bude vjernik. Kako je došlo u suri Al-Ahzab: "Oma kane li mu'minin vela mu'minetin iza kad Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyratu min amrihim." I nijedan vjernik, ama baš nijedan vjernik, i nijedna vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupe kada Allah i njegov poslanik nešto odredi. Ja i ti nemamo pravo, nemamo izbora. A znajmo dobro da nam Allah ništa nije naredio u čemu je šteta za nas. Sigurno je korist za nas. Sigurno. Možda to mi ne možemo svojim manjkavim razumom shvatiti. Problem je do nas, ne u vjeri. Što smo mi manjkavi, što mi nemamo znanja, što nam je mrsko da učimo. A da imamo znanje, shvatili bismo i širokih prsa to prihvatili. Što god nam Allah daje. Jer Allah je el-Hakim, mudri. I sve što dolazi od njega je mudro.
i propisi i njegove riječi i njegova davanja, odredba, sve je dakle mudro, puno mudrosti. Jedan od šejhova spominje, kaže, išao sam čaršijom i zaustavi me jedan i kaže, jutros je ovdje bila pucnjava. Došao je čovjek, otvorio svoju radnju, trgovačku radnju, otvorio, ko u Sarajevu, na baš čaršiji, otvorio i kaže, samo što je izvirio metak i u kičmu. I paralizovan. Kaže, ne znam, ali sigurno nešto ima iza toga. Svi Allahovi postupci, sva Allahova davanja su puna mudrosti. Mi to ne znamo. Možda ćemo kasnije shvatiti, ali zasigurno sve što Allah daje, daje s potpunom mudrošću. A taj čovjek koji priča je učen čovjek. Ima predavanja na televiziji, na radiju i tako. Kaže, dok je držao predavanja, radio emisije, postavljeno mi je bilo pitanje. Žena ostala je sa djecom, muž joj umro, njegov brat, dakle od tog koji je umro, njegov brat nju i djecu, malodobnu, je time istjerava iz kuće. Ne daju joj stanovat. On je došao i preuzeo taj stan, njih istjerao na ulicu. Pita, koje je njeno pravo? Pa on kaže, jeste li se obratili, kadi, sudi, jeste li se obratili? On kaže, svi su dolazili. Svi su dolazili i na kraju su nam rekli, ne može vam niko pomoći osim Allaha. Taj čovjek je toliko ohol, ne može da pomogne. I kaže, ja pričam taj slučaj i koja je kazna za ezijećenje, uznemiravanje jetima. Nakon toga, kaže, javlja se drugi čovjek i ispostavi se da je to taj brat koji je ostao, koji ih je istjerao na ulicu i kaže, ja izlazim iz stana, neka oni uđu. To se desilo za kratko vrijeme. Kad sam otišao da vidim šta je razlog, promjena nagla, to je onaj koji je dobio metak ovdje. Taj koji je istjerao svoju snahu i djecu, jeste onaj koji je dobio metak ovdje. Dakle, nije ništa džaba. Nije ništa slučajno. Istjerao je time, istjerao ženu na ulicu, dobio metak. Allah, dakle, vraća kako on hoće, na koji način, ali Allah je pravedan. Pa zasigurno što god nam je Allah dao, dao je radi nas, radi naše koristi. Što god nam je Allah zabranio, zabranio radi naše koristi. Stoga supružnicima sretne kuće, ako hoće da žive sretno, treba da bude glavni cilj vjera. Vodič u njihovom životu Kur'an i Sunnet. Da budu zadovoljni s onim s čime Allah zadovoljan. Da preziru, mrze, odbacuju ono što prezire Allah subhanahu wa ta'ala. Zatim, da su lijepog ponašanja. Da se lijepo ophode. Jer nakon vjere, nakon što čovjek se prihvati vjere i osnovnih obaveza u vjeri, nema dakle boljeg, vrednijeg ibadeta od lijepog ponašanja. Zašto? Zato što to lijepo ponašanje prelazi na druge. Posljedice tog lijepog ponašanja osjećaju, doživljavaju drugi. A kod Allaha subhanahu wa ta'ala daleko, daleko vredniji su ibadeti, dobra djela čije koristi doživljavaju i drugi, ne samo ti. Poznato vam je, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam dolazi u Medinu, prvi susret sa stanovnicima Medine i kaže im, ja ejuhen nas, efšu salam, wa at'imu ta'am, wasilu l'arham, wasallu bil lejl, wa nasu nijam, tadhulu l'jannate bis salam. O ljudi, širite selam, hranite gladne, održavajte rodbinske veze, i klanjajte noću dok drugi spavaju, ućete sigurno u džennet. Na kraju je spomenuo noćni namaz. A noćni namaz je najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Ali tako kako je došlo u hadisu kod imama Muslima, kada je bio upitan Allahov poslanik alihi salatu sam o najboljim namazima nakon obaveznih namaza, rekao je as-salatu fi džaufi lejl. Namaz u dubokoj noći. U kasnim satima. Dakle, noćni namaz. Ali zašto ga je spomenuo na kraju? Zašto je prvo spomenuo širenje selama?
Čuli smo šta znači nazvati selam, koje sa sobom značenje nosi. Hranjenje gladnih, održavanje rodbinskih veza, zato što od tih dijela postupaka i drugi imaju koristi. Od noćnog namaza samo ti imaš korist. Od noćnog namaza samo ti imaš korist. Hadisu Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala, kod Buhari i kod Muslima, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ko bude ispunjavao potrebu udovice i jetima, on je na stepenu muđahida na Allahovom putu. Kaže Ebu Hureyre, i čini mi se da je još rekao, i poput onoga koji stalno klanja i poput onoga koji stalno posti. Onaj koji ispunjava potrebe nemoćnih, žene koja je ostala udovica, djece koji su ostali jetimi, ispunjava njihove potrebe, stavio se u hizmet iskreno radi Allaha. Innama nut'imukum li vajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Je li tako? Kako stoji u suri Al-Insan? Mi vas hranimo samo radi Allahova lica, Allahova zadovoljstva. Od vas ne tražimo ni zahvalu, ni nikakvu nadoknadu. Pa onaj ko bude ispunjavao njihove potrebe, pogledajte, na stepenu onoga koji se bori na Allahovom putu, a to je vrhunac islama, na stepenu onoga koji stalno klanja i stalno posti. Pa dakle, lijepo ponašanje i tekako bitno za ukućane sretne kuće. Ukoliko želimo da živimo sretno, moramo se lijepo obhoditi. Kada se moramo lijepo obhoditi prema svima drugima, onda zasigurno da je žena najpreča lijepog ponašanja od svoga muža. Da su djeca najpreči lijepog ponašanja, obhođenja od strane svojih roditelja. I obratno. Ne može se živjeti sretno, namrgođeno, diktatura, vojna, šta si uradio, šta nisi uradio, inatiti se i greške pisati, ne prelaziti preko grešaka i slično. Već dakle, na najljepši mogući način se obhoditi. Naši bračni drugovi najpreči su toga. I zasigurno, ako Bog da, sutra ćemo govoriti kako da se obhode supružnici jedni spram drugih kroz primjere Allahovog poslanika alejhi salucom, kako se on obhodio prema svojim suprugama. Vidjet ćemo. Samo tako, dakle, brak može opstati. Samo tako brak može opstati. Brak nije igra i zabava. Kratkotrajno uživanje. Oženi se, malo proživiš i već je veliki emanet. Težak teret. To si preuzeo od Allaha subhanahu wa ta'ala. I dakle, trebaš da ga održiš. A samo dakle, na onakav način, kako ga je Allahov poslanik alejhi salucom, i on je bio čovjek. I njegove žene su ljudskog roda. Svi ljudi griješe. I bilo je pogrešaka. Ali dakle, prelazio preko grešaka. Opraštao. Čak dakle, nešto što nama, ako bi se desilo, Allah najbolje zna do čega bi na kraju dovelo. Ali Allahov poslanik alejhi salucom preko toga je prelazio. Dakle, lijepog ponašanja smo i tekako potrebni. Zatim, potrebni smo traženja znanja, o čemu je bilo predavanje prvo. Ne mogu ukućani živjeti sretno da ne traže znanje iz vjere. Upravo zbog te vjere i žive sretno. I onda i imanski i logički zaključuju da što god više budem poznavao ono što me usrećilo, živit ću sretnije. Što god više budem poznavao vjeru, što god više budem učio vjeru, i živjet ću sretnije. Zar nije rekao dželle veala u suri Taha: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Onaj koji bude slijedio moja upustva, kako? Samo čitao? Ne, već slijedio u praksi, neće zalutati, neće nesretan biti. Neće nesretan biti. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Ali onaj koji se okrene od moje knjige, od slijedjenja, od praktikovanja moje knjige, taj će teškim, tegobnim životom živjeti. Pa dakle, moramo da se podučavamo. Mora u našoj kući da postoji biblioteka. Mora u našoj kući da postoje predavanja. Nekada ili počesto žena nije u mogućnosti sprema hranu, spremati ručak, spremati večeru, nije u mogućnosti da čita, ali može da pusti šeha Safeta Kudzovića, da ga sluša i da tako nauči. Može da pusti Kur'an i da uči za Kur'anom i slično. Dakle, mora u našim kućama da postoji biblioteka. Ono, dakle, putem i pomoću čega učimo, stičemo znanje. Zatim, koliko?
Dobro, staćemo ako Bog da, ovdje ima još osobina, staćemo ako Bog da. Treba dakle nastojati ono što čujemo da to zapišemo, koliko smo u mogućnosti da vidimo možemo li raditi. Dakle, ima još osobina, nastavit ćemo ako Bog da sutra govoriti. Subhanakallahumma wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.